Vrba s voda ladna i studena u Banja Luku je ona dospjela, ali sada nešto još drugo kreće. U Bronzani Majdan sliječe, dugo draženi i neporaženi. Jelenko, Dine Ramljaka Čupe, koji ne zna za rikverc i ne zna šta je 100 kila razlike. Kreće put Bronzanog Majdana da brani šampionsku titulu Bosne i Hercegovine. A s njim i kreću najbolji treneri današnjice, Kejsi, Zemo, Ljute, Guje, kojeg se nisu bojali ni Hrvečića Muje. Je 17.9. Bronzani Majdan, godina ova, borba za apsolutno vladara teške kategorije Bosne i Hercegovine. Jelenko, Dine Ramljaka Čupe i šampion RS-a Medonja, Milana Galića, sve to 17.9. Bronzani Majdan, aco, basta, aco, aco!